Na gradskoj skupštini 19. juna donešena je odluka o radu ugostiteljskih, trgovinskih i zanatskih objekata na teritoriji grada Zrenjanina. Ta odluka je donela jednu novinu u radu i funkcionisanju našeg grada. Ta novina se odnosi na zabranu prodaje alkohola od 23 časa do 6 časova ujutru. To je odluka praktično koja je prva donešena u Srbiji i ponosni smo na nju. Nakon nas je tu odluku doneo i tako sličnu odluku doneo i Beograd i evo sad čujemo da je i Novi Sad, tako da i ona počinje da se primenjuje od pre dva dana. Postoje period od 15 dana privrednim subjektima da prilagode svoje vreme i svoje funkcionisanje toj odluci. Za to vreme je preventivno delovao tim ljudi, sačinjen od komunalnih policajaca i komunalnih inspektora koji je upozoravao na početak funkcionisanja te odluke. Sa druge strane, važno je napomenuti da su kazne prilično oštre. Za pravno lice su kazne od 50.000 do 1.000.000 dinara, za fizičko lice u pravnom licu od 2.500 do 75.000 i za preduzetnike od 5.000 do 250.000 dinara. Tako da nije se šaliti sa ovom odlukom ni sa ovim prekršajima, pošto su kazne prilično rigorozne. Ovom odlukom nisu predviđene kazne za građane, obuhvaćene su samo pravna lica i preduzetnici. Pozitivna su mišljenja građana na ovu odluku jer je to jedan dobar znak i dobar početak očuvanja mira i spokoja u gradu. Pojavila se u jednom trenutku dilema da li je ova odluka protivna zakonu. Od januara ove godine je izmenjen zakon o trgovini i zakon o trgovini u svom jednom članu dozvolio da lokalne samouprave odrede zabranu prodaje alkohola, uključujući i pivo, kao i pirotehnička sredstva u određenom vremenskom periodu kada procene da bi to moglo da ugrozi javnu bezbednost građana. Ovom odlukom se izašlo u susret trafikama da mogu da rade 24 časa. Ona će trajati dok god se ne ukine. Iz komunalne policije i inspekcijsko-nadzornih poslova su poručili da će se pratiti koliko se odluka sprovodi i na koji način pravna lica i preduzetnici je se pridržavaju.